Treba napomenuti i to da su pre toga takođe imali Ligi Evrope sa Evertonom, Atalantom ili ono, eto, nije ih žep previše mazio, a ovo je jedna Gobeljić i Rodić na bekovskim pozicijama, 1-20, to je Čaušić ispred Ivanića Marina, to je Gobeljić, Peni Jerković, dok će... Yeah, no, first, but...